Ovo su ostaci ploča koje su juče popodne pale sa zgrade na bulevaru Svetog Petra Cetinjskog u baštu jednog lokala. Snimak sa nadzorne kamere pokazuje da su sekunde falile da teške ploče padnu na dvije djevojčice. Inženjer građevinarstva Dragan Žarković, gostujući u Bojama jutra televizije Vijesti, zaključuje da prirodne nepogode, poput nedavnog zemljotresa, samo ogole pravo stanje naših stambenih objekata. Zemljotres, kao što su vremenske nepogode, olujni vjetrovi koji su nedavno bili, doprinosu u određenoj mjeri da se pogorša neko stanje koje u fazi izvođenja radova nije adekvatno propraćeno, odnosno nije izvedeno u skladu sa tehničkim propisima i standardima. Zgradu na bulevaru Svetog Petra Cetinjskog gradila je Normal Company, iz koje su nam objasnili da je zgrada završena 2009. godine i predata u nadležnost Skupštini etažnih vlasnika, kao i da je istekao garantni rok za njihovu eventualnu odgovornost. Garantni rok za zanatske radove je 2 godine, a za konstrukciju 10 godina. Mislimo da je ovdje riječ o događaju koji se desio pod uticajem eksternih faktora koji su bili raznoliki od datuma postavljanja fasade. Nedavno smo imali i zemljotres koji može biti jedan od uzroka pada dijela fasade. Nažalost, ovakve stvari se dešavaju ne samo kod nas, nego i u svijetu, a u ovom slučaju imali smo sreće da nema većih posljedica. Ovakve slike, nažalost, nisu rijetkost. Nedaleko odavde, na uglu Moskovske i Dalmatinske, prije nekoliko godina sa stambene zgrade otpao je veliki dio fasade na parkirane automobile, kao i sa profesorske zgrade, Zabilske vektre. Nezvanično saznajemo da je predsjednik Skupštine stanara obavijestio nadležne o jučerašnjem događaju. Iz Podgoričkog osnovnog tužilaštva kazali su na međutim da im nije podnijeta krivična prijava, niti je policija obavijestila dežurnog tužioca o ovom događaju, te da u ovom slučaju ne vide svoju nadležnost. Osnovno državno tužilaštvo neće po službenoj dužnosti formirati krivični predmet za neko od krivičnih djela protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine, jer u događaju nije nastupila konkretna opasnost za život ili tijelo ljudi ili za imovinu veće vrijednosti, što je zakonski uslov za njihovo postojanje. Sudski vještak međutim objašnjava do čega je pad mermernih ploča mogao da dovede. Težina ovih ploča je prelazila preko 100 kg. One su padale okomito vertikalno. Ta udarna sila je ogromna i daleko prevazilazi potrebnu da ubije čovjeka. Pogotovo ako bi bio direktan udarak u glavu. Slučaj je nanovo otvorio pitanja. Koliko je u našem okruženju nebezbjednih stambenih objekata i je li ovo posljednji alarm da nadležni konačno počnu da utvrđuju odgovornost za propuste prilikom gradnje i održavanja zgrada? Žarković zaključuje da su, paradoksalno, zbog tehnike građenja i često uštede na materijalu, nebezbjednije nove nego starije zgrade, a da je nesigurnost pojačana i time što pozitivni propisi više ne predviđaju klasičnu građevinsku i upotrebnu dozvolu.